السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Bismillahirrahmanirrahim. Posle učenja sure Il-Fatiha i ajet, Huzur kaže: Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu, da je džemat Ahmedija Virginije, također je Allah ih omogućio da izgrade džamiju, mašallah. To je vrlo lijepa džamija. U ovo vrijeme broj članova džemata ovdje i okolnih oblasti, taj broj je oko 160. A kapacitet džamije, kako mi je rečeno, u svim halama, odnosno salama i džamije, 400 ljudi mogu klanjati namaz tamo. I ako bude potrebe, i može biti napravljeno još prostora u susjednim oblastima, predjelima džamije. U ovo vrijeme broj ljudi, i ovo je 3 puta veća džamija nego što je potreba trenutno u odnosu na broj ljudi. Meni je rečeno da je sve troškove snio lokalni džemat, ili su barem obećali da će platiti sve troškove. I svi troškovi u gotovini, 1/3 toga dali su 2 ljudi i uzeli su na sebe dužnost i odgovornost za to. Jedan od njih je hudovica dr. Hamid Šejv, dr. Sahiba. I ovo ja spominjem da
prema gotovini. Ovo je zato što je vrijeme za izgradnju džamije došlo i oni su iznajmili, ugovorili ko će raditi džamiju. I proračun je bio 2,8 milijuna i prema drugim troškovima kasnije to je došlo na 3,5 milijuna dolara. Međutim, sve troškove koji su se pojavili do završetka džamije bilo 1,6 milijuna. Sada svjetovna osoba bi bila jako iznenađena slušajući ovo kako je moguće, pitala bi se, čudila da s kim je dogovoren posao, da minimalni onaj zahtjev, prvi proračun koji su dali čak u poređenju s tim, troškovi su bili manji, čak manji od toga da je džamija završena za pola troškova. Sigurno svjetovna osoba ne bi mogla zamisliti koji su stvari iza toga, jer takva osoba ne zna šta je žrtvovanje. Hazreti Mesih Maud alejhiselam, njegov džemat i njegova zajednica, koju vrstu visokog standarda su oni utemeljili na način žrtvovanja. Život, vrijeme, imetak, primjer žrtvovanja svega toga koji nalazimo, to se nalazi u džematu obećanog Mesija alejhiselama. Ovo je temperament džemata, ovo je stil džemata, bilo da su to pakistanski Ahmedi, oni nude svoje živote i svoj imetak, bilo da su u Africi. Oni koji nemaju imetka, onda žrtvuju svoje vrijeme i šta god imaju, dajući to, oni to troše, oni to nude za izgradnju džamije i šta god je potreba i zahtjev traženja džemata, šta god džemat treba. Bilo da ljudi žive u Indoneziji ili Ahmedi u Evropi, ili možda Ahmedi koji žive u Kanadi ili u bilo kojem dijelu svijeta, Ahmedi koji žive bilo gdje u svijetu, oni su blagoslovljeni sposobnošću da se žrtvuju. Iz ovog razloga što imaju cilj da steknu Allahovo zadovoljstvo, to je njihov cilj, njihova svrha. U izgradnji ove džamije, imetak ove zajednice koji je ušteđen u izgradnjom ove džamije, meni je rečeno da su 3 brata u jednom naselju, one su dobrovoljno ponudili svoje usluge što su mogli da radi. Na ovaj način je ta iznos novca ušteđen. I drugi volonteri su se također pridružili u radu, u poslovima. I ova braća koji rade na gradnji, njima su pomogli 4 drugih, vjerovatno zidari, koji su vjerojatno poslani za ovu svrhu ovdje iz Toronta. Oni su tamo završili posao pa su došli ovdje pa se pridružili njima. Dakle, svi ljudi zajedno obavili su posao i drugi volonteri su se također pridružili među njima. Lokalni ljudi koji žive u Virginiji došli su također iz Calgaryja, Edmontona, Calgaryja i također iz Toronta su ljudi došli. To uključuje Hudam Ansar. I prihvatili su onaj posao za koji profesionalci, za koji džemat nema profesional za te poslove. Dakle, oni su radili sve poslove i oni su obavili ovi zidari i dobrovoljci. Svjetovni ovi zidari nisu mogli zamisliti ovakve stvari da se mogu dogoditi. Međutim, naši ljudi troše svoje vrijeme i svoj trud i svoj imetak. Slično tome je Leđna, također žene. One su se brinile za hranu ovih volontera i osim ovoga, one su također uzeli učešće u finansijskom žrtvovanju i uzele su udjela u gradnji džamije. Meni je rečeno da skoro 41.000 hektara 41.000 sati volonterskog rada
obavljeno. Oni nisu gledali da to moraju raditi po danu, to ograničeno, nego su nastavljali raditi za nekoliko dana neprestano posao. Nije bilo nikakvog ograničenja na njihovo ograničenje s vremenom. Ova ljubav i ova strast i ova revnost koji su stvoreni, koji je Allah Đelešanu stvorio, to se može vidjeti kod Ahmedi muslimana, kao što sam spomenuo. S jedne strane, ima nekih muslimana u svijetu. Oni su zauzeti da stvaraju nered u svijetu. S druge strane, Ahmedi koji žive u ovakvim dijelovima svijeta i Ahmedi muslimani, oni koji su u zemlji koja je vrlo napredna i u svjetovnim prvenstvima su otišli naprijed, ti ljudi naši ipak žrtvuju svoje za ovaj religijski put. Časni poslanik je rekao, svako ko bude gradio Božju kuću, on će kao da sebi gradi kuću u džennetu. Zbog toga imam ovog doba i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njihovi iskreni vjernici i sljedbenici, on je rekao svojim sljedbenicima i vjernicima da ovo prelijepo učenje Islama, s ciljem da širimo ovo prelijepo učenje u svijetu i isto tako da predstavimo prelijepu i potpuno sliku i lijepu sliku Islama, treba da gradimo džamije za tu crkvu. Tako, za gradnju ovih džamija, ovo žrtvovanje je zbog činjenice da dok ovi ljudi stiču Allahovo zadovoljstvo, u isto vrijeme oni također uklanjaju pogrešnu sliku Islama i pogrešno mišljenje o Islamu. Oni uklanjaju tu pogrešnu predstave u umovima ljudi i neka ljudi znaju da ove džamije i učenje Islama nisu sredstva stvaranja nereda i borbe u svijetu. Zapravo, umjesto toga, ovo učenje je sredstvo za dobrobit ljudi. Ljubav Allahova s ciljem da to utemeljimo u srcima ljudi i da kako treba to obavimo, to postaje sredstvo toga, te džamije i širenje istine poruke Islama. I ljubav Allaha Đelešanu da ispunimo dužnost prema njima, to je svrha toga. Ugradnjom ove džamije, kanadski džemat je dobio ovu posebnu odliku ovog puta da sami volonteri obavili većinu poslova sami oni i oni su uštedili mnogo para džemata. U drugim dijelovima svijeta ovaj posao bude obavljen na drugačiji način. Međutim, ovdje ovo se dogodilo prvi put ovdje da ovakva vrsta posla bude obavljena i urađena. I ljudi koji bilo da žrtvuju svoj novac, vrijeme, bilo da su to muškarci ili žene, koji su dali velike doprinose da ih Allah Đelešanu obilato nagradi i također blagoslovi njihove ličnosti i njihovi imetak obilato. Ovo uvijek treba da zapamtite svi, da su džamije za našu obuku i isto tako one su vrlo važne za širenje poruke, za tu svrhu. Zbog toga ja sam rekao Emir sahibu da izgradi male džamije, međutim, nastojite da izgradite džamiju u svakom džematu. On mi je rekao da sada mi smo napravili ovaj program i sada mi nastojimo da male džamije budu izgrađene, ali u velikom broju. Međutim, ja želim da kažem da uprkos ove stvari, da mi smo planirali da izgradimo male džamije, naša sredstva nisu takva da na svakom mjestu mi možemo izgraditi džamiju za neko kratko vrijeme. Zbog toga ovaj volonterski posao koji je ovdje obavljen, koji je započeo kroz ovu džamiju, kroz gradnju ove džamije,
Ovo je nova i dobra tradicija i ovo treba da se nastavi. I koliko god je moguće, nastojite da uštedite novac. Na jednom mjestu, opisujući važnost izgradnje džamije, Hazreti Mesih Maud, obećani Mesija alejhi selam, kaže da u ovo vrijeme džemat jako treba džamije. Ovo je Allahova kuća, džamija je Božja kuća. I u svakom gradu i selu mi trebamo imati svoju džamiju. Onda ćete razumjeti da su položeni temelji napretka razvoja zajednice. U gradovima gdje je samo mali broj Ahmedi muslimana, a želite tamo da širite poruku, onda tamo izgradite džamiju. Onda će Allah dželešanu privući muslimane tome. Međutim, uvjet je, ovo je vrlo važno, vi morate to zapamtiti. Uvjet je da utemeljenje džamije mora biti s pobožnim dobrim namjerama. To treba biti urađeno samo radi Allaha. Sebični ciljevi ne smiju biti tu i ne smiju doći nikakvi sebični ciljevi, to onda će Allah to blagosloviti. Tako da ova želja obećanog Mesija alejhi selama, s ciljem da to ispunimo, mi moramo raditi vrlo naporno i vrijedno i skupa s tim također trebamo imati na umu ovaj uvjet koji je obećani Mesija alejhi selam objasnio. Da predanost mora biti tu, samo privremena ljubav i uzbuđenje ne smije biti, nego izgradnja džamije mora biti cilj. Zapravo, mi moramo ispuniti stvarni cilj, svrhu džamije. Samo radi imena i radi pokazivanja ne treba graditi džamiju. To ne smije biti vaš cilj. I ne da je jedna osoba napravila žrtvu ili ljudi su dali neke dobrovoljne žrtve i potrošili su vrijeme za to. Čisto i potpuno radi Allaha dželešanuhu džamija mora biti izgrađena. Kao što sam rekao, ova trojica braće i četvrti brat i četvrti zidar koji je uzeo najviše učešće u gradnji džamije, oni su došli da me juče vide. Huzur kaže, bili su vrlo sretni da je Allahovom milošću, da je Allah ih osposobio da dobiju ovu nagradu. Sada Allah dželešanuhu mu je također dao jedan veliki ugovor, posao valjda, i Allah dželešanuhu ne pušta nikoga da ode bez nagrade. Ponekad bude data brzo nagrada, a ponekad malo kasnije. I jedan od braće Mensur Sahib je meni pisao i rekao, jedan dječak, mladić, koji je bio primljen na univerzitet, on je radio sa njim, prvo je negirao da radi, nije htio da radi, onda je vidio usnju da radi izgradnje džamije. Ovi graditelji da trebaju tvoj posao i onda je on počeo da ovdje radi na džamiju. Tijekom ovog perioda finansijsko stanje se pogoršalo i onda je žena rekla nema para da vodimo porodične poslove, onda mu Allah ga je blagoslovio da je upravo narednog dana ljudi kojima je plaćao taksu vratili su jer je on preplatio taksu i također neke pare je od dječjeg doplatka dobio, tako da $14,000 je primio odjednom. Tako da ispunjavanje uvjeta, kad su pobožne namjere, pobožna namjera je osnovna stvar. U Africi isto tako Allah dželešanuhu je jako ima puno ljudi koji grade velike džamije. Ja se sjećam u to vrijeme kad sam bio u Gani, u jednom gradu, gdje sam borio, Tamali je mjesto tog naselja grada, u tom mjestu, mi smo imali tamo malu džamiju. Vrlo oni grubi oni blokovi su korišteni, cigle neke i unutra neki čilim. Kad sam otišao tamo u toku moje prve posjete u Tamali, kad sam tamo otišao, vidio sam da je tamo velika džamija sa 2 sprata umjesto te stare male džamije. To bi bila 3 puta veća
džamija nego što imamo ovdje i skupa. S tim su tamo bile kancelarije. Meni je rečeno da jedan od naših Ahmedi, muslimana, braće, je platio sve troškove za to. I ja znam da to za njega nije bilo tako lako da plati. 3-4 godine, za 3-4 godine on je u cijelosti platio, međutim on je rekao ja ću podnijeti sve troškove i podnio je, snio je. Ova namjera, kao što sam rekao, Huzur kaže, svuda postoji među Ahmedi muslimanima, čak među afričkim Ahmedi muslimanima i među svim drugim. Općenito ljudi vjeruju da Afrikanci možda nisu u stanju da to urade, međutim standard žrtvovanja kad oni imaju novaca, to se rijetko može vidjeti koliko su oni spremni da se žrtvuju, to je teško vidjeti negdje drugo. Svuda ovaj stil je prisutan da kad se gradi Božja kuća, da onda treba da se ljudi žrtvuju. U Pakistanu mi ne možemo tamo graditi džamije, nije nam dozvoljeno i ljudi meni sa velikom zabrinutošću i nemirom grade, piše meni Huzur, kaže molim me da molim Allaha da bude im dozvoljeno da izgrade džamije i da barem izgradimo jednu prostor, jednu salu da možemo klanjati namaz zajedno. Minareti ili kupole, da ne govorimo o tome, čak ne možemo izgraditi ni jednu vrstu mihraba gdje imam stoji, tako pišu ljudi iz Pakistana. Na nekim mjestama je tolika zabrana da ne možemo izgraditi džamiju koja je okrenuta kibli, da se okreće kibli. Međutim, Allah dželešanuhu u svijetu izvana, u vanjskom svijetu, u raznim zemljama svijeta, Allah dželešanuhu nas toliko blagoslovljava da je to izvan naše zamisli i napora. Ovo su sve blagoslovi Allahovi. I Allah dželešanuhu se osposobljava da gradimo džamije. Zbog toga, gledajući na ove Allahove blagoslove, naša srca su ispunjena zahvalnošću Allahu dželešanuhu. I danas, ljudi koji ovdje žive, i ovi ljudi koji ovdje žive također trebaju učiniti sve što mogu i da napreduju, da naprave napredak u zahvalnosti Allahu. Allah ih je blagoslovio džamijom. Allah dželešanu im je dao takvu kuću koja je Božja kuća. Ovo je samo radi Allahovog ibadeta, radi obožavanja Allaha. Nema sumnje, ovo jeste Allahova kuća, međutim, Allah dželešanu to nije izgradio za svoju korist. Korist od ovoga dolazi ovim ljudima i doći će onim ljudima koji su došli ovdje. Ovo je veliki Allahov blagoslov. Da što mi više izražavamo zahvalnost, to nikad neće biti dovoljno da izrazimo dovoljno. Način izražavanja zahvalnosti za gradnju džamije Allah nas je poučio i to je spomenuto u ajetu koji sam upravo proučio. Allah dželešanhu kaže: prijevod ovako ide ovog ajeta: džamije Allahove nastanjuju oni ljudi koji vjeruju Allaha i sudnji dan i oni obavljaju namaz i daju zekat i ne boji se nikoga osim Allaha. Vrlo je vjerovatno da su ovi ljudi upućeni ispravnom pravom putu. Dakle, vjerovanje u Allaha i sudnji dan i uvjet da budemo muslimani, ovo su osnovni uvjeti muslimana da treba da vjerujemo u Allaha i sudnji dan. Onda Allah dželešanhu kaže da utemeljenje institucije namaza je vrlo neophodno. Šta je ovo kijami namaz, utemeljenje namaza? To znači da dođemo u džamiju 5 puta radi obavljanja namaza. Značenje kijami namaz izraza utemeljivanjem institucije obavljanja namaza je obavljanje namaza u skupu džematu i da plaćamo zekat, dajemo zekat. Šta je zekat? Ovo je da trošenje vašeg imetka radi Allaha
i da očistimo svoj imetak na taj način. Allahovom milošću Ahmed i muslimani su dobro otišli naprijed, uznapredovali u žrtvovanju. Međutim, u obavljanju namaza i dolasku u džamiju svuda je nedostatak i manjkavost i morate posvetiti posebnu pažnju tome. U pogledu zekata mogu da vam kažem da općenito zekat koji muslimani plaćaju, to je obaveza na svaku osobu koja je bogata i koji ima novca u banci ili kod kuće. I ako je to velika suma koji stoji čitavu godinu neiskorišten, i osoba koja ima zlato ili srebro. I svi ovi ljudi dužni su da plate zekat. Onda oni koji imaju velike kuće i muškarci i žene udružuju se u plaćanju zekata i ovdje je utvrđena suma koju treba da plate. To je propisano od vremena časnog poslanika, on je to utvrdio. Slično tome, u pogledu zekijata, ja mogu da kažem ovu stvar također da žene moraju posvetiti pažnju ovome, da kad dođu ovdje, one imaju bolje uvjete, one dobiju mnogo nakita, stare žene i mlade žene. Ja sam općenito vidio da one nose narukvice i nakit koji je vrlo težak, nema sumnje da one mogu to koristiti, međutim Allah je to, jeste to dobro, međutim tako da je neophodno da platite zekat na to. Onda u zekatu to je čišćenje imetka s ciljem da očistite svoj imetak. Svaki drugi doprinos je također dio toga koji bude dat za svrhu propagiranja religije, isto tako u onim stvarima za one stvari koje su vezane za to. U ovo vrijeme radi ispunjavanja prava drugih ljudi je također potrošen, te pare budu potrošene u džematu Ahmedije i samo u džematu Ahmedija je gdje mi trošimo za pare za trošenje islama i gradimo za gradnju džamija za tu svrhu i gradimo škole i bolnice i za objavljivanje prevoda Kurana. Allah dželešanu kaže Zveća naredba poslije zekijata kaže vi ne smijete imati straha ni od koga osim od Allaha dželešanhu. Ako strah od Allaha je u vašim srcima, samo onda osoba može odbaciti i uzdržati se od toliko mnogo poroka u ovim zemljama gdje u ime slobode ljudi su upuštaju mnogo poroka. Vi, ako budete postupali po ovim naredbama, potpuno se možete osloboditi ovih poroka i izbjeći. Strah od Allaha je neophodno da bude u vašim srcima i to je ono što se naziva bogobojaznost, odnosno ispravnost. U pogledu takve bogobojaznosti Allah dželešanu je spomenuo takvu bogobojaznost u jako mnogo ajeta gdje su spomenute razne naredbe. Dakle, ako postupate po svim ovim naredbama, onda treba da mislite da vi u Allahovim očima ste među onim ljudima koji su upućeni na ispravan put i da ispunjavate cilj osnivanja, odnosno gradnje džamije. I ovo su djela, ovo su postupci i stvari koje zapravo znači da zaista utemeljimo stvarnu vjeru i svrha utemeljenja džamije. Ovo je stvar koja čini osobu zahvalnom Allahu dželešanu. Inače, biti sretan samo ovom stvari da smo izgradili džamiju, samo se radovati na tom i da dođemo u džamiju ponekad, povremeno, i da se više bojite ljudi nego Allaha i da vas više privlači svijet i zaboravite na obaveze religijske i onda ovi ljudi možda zasluže Allahovu srdžbu. Stalni Allahov blagoslov, oni će se udaljiti od stalnog Allahovog blagoslova. Zbog toga Allah dželešanu kaže stvarna korist upotreba džamije je s onim ljudima koji ovdje dođu
i čvrsti su u svom vjerovanju i u praksi i praktično oni napreduju. Kroz ove ljude stvarna svrha bude ostvarena. Prva i prije svi ova obaveza je na vršiocima dužnosti i vršiocima dužnosti pomoćnih organizacija, tako da oni mogu da nastane ispune džamije svojim prisustvom, da često dolaze ovdje. I džemat i ovo žrtvovanje imetka i vremena koji su oni dali za ovu svrhu, s ciljem da dobijete stalnu nagradu za to, vršioci dužnosti i svaki Ahmedi morate raditi vrlo naporno da ova džamija koja je 3 puta veća nego što su vaše potrebe, zahtjevi, učinite ovu džamiju da postane mala svojim prisustvom. Džamija je mala kada broj ljudi se uvećava koji dođu na namaz i kad se broj članova zajednice džemata uvećava. S ciljem da uvećate broj članova džemata, neophodno je prenositi poruku. Zapravo ovo je najneophodnija stvar, da prenosite i širite poruku. Izgradnja džamije na to neophodno je pokazati zahvalnost Allahu na način da istinski islam i poruka istinskog islama bude prenesena svakoj osobi koja živi u ovoj oblasti, ovom predjelu. I ovo je skupa sa zahvalnošću Allahu, ovo je također kao ispunjavanje dužnosti prema ovim ljudima. Ovi ljudi imaju pravo nad nama da i mi prenesemo istinsku poruku islama ovim ljudima. I treba da ih izvadimo iz nečistih stvari u koje su se upustili. I treba da uputimo poruku Allaha dželešanu u većini ovih ljudi i svjetovni ljudi u ovo vrijeme sa svjetovnim napretkom i slavom i pompom. Oni imaju sve stvari, mislim da imaju sve stvari koje trebaju, međutim oni ne znaju da u ovim privremenim svjetlima i osvjetljenjima ispod toga je tamni, debeli mrak u koji će se utonuti, u koji oni tonu. U ovo vrijeme, ovo je posao članova džemata da kažu ljudima svijeta da radi svjetlije budućnosti treba da pokažu svjetlost i da im kaže da ovaj život privremeni, a da je stvarni život onaj koji će doći na drugom svijetu. A to je kroz ispunjavanje dužnosti prema Allahu, obožavanjem Allaha i ibadetom Allahu. I kada nesebično činite dove i molite Allaha, onda to možete dobiti. Ovo će biti moguće onda kad mi sami, mi lično, budemo vodili više računa o ahiretu nego što svjetovni ljudi vode o svjetovni stvar. Bićemo u stanju da prenesemo u poruku kad budemo vodili računa o ahiretu i onda ćemo biti u stanju da im pokažemo svjetlost ahireta sa ljubavlju i naklonošću, samo sloganima. Nećemo biti ne trebamo biti ljudi koji samo uzvikujemo slogan, nego zapravo uzajamno jedan prema drugom treba da ispunjavamo dužnost jedan prema drugom. Isto tako treba da uzdignemo standard ibadeta i da stalno u tome idemo naprijed. Također treba da nastojimo da steknemo ljubav Allaha dželešanuhu. Zapravo, u svakom postupcu i u svakoj riječi koju govorimo, dok bude prisutni naša ljubav i naklonost, u isto vrijeme fontana ljubavi prema ljudima treba biti prisutna skupa s tim. Ovi ljudi koji budu na to gledali s razdaljine, slušajući naše slogane, oni koji dođu bliže k nama i oni koji su impresionirani slušajući od nas poruku prelijepog učenja islama, kad dođu bliže, da oni ne smiju vidjeti da ono što su vidjeli sa razdaljine, kad su vidjeli izbliza da to nije tako, da to nije ista slika. To ne smije biti tako. Mi trebamo s ciljem da steknemo džennet, ahiret, trebamo ovaj život učiniti džennetom kroz naš ibadet i također kroz naša dijela. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo, kad idete kroz bašću dženneta i samo nešto uzmete da jedete
i također nešto da popijete. Hazreti Ebu Hurera radijallahu anhu je sjedio u njegovom društvu i većina hadisa su došli kroz njega. On kaže, ja sam vrlo ponizno pitao časnog poslanika, o Božji poslaniče, šta su ove bašće dženneta? Na to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, to su bašće Allaha dželešanu. Onda je Ebu Hurera pitao, o Božji poslaniče, šta je značenje da uzmemo neko jelo i piće odatle? On je rekao, spominjanje Allaha, veličanje Allaha i izgovaranje sa subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. I sve ove riječi spominjanja Allaha, ovo su plodovi dženneta. Zato skupa sa ibadetom da sjedite u džami i da učite tesbih i tahmid, da veličate Allaha, da izražavate da pokazujete visoki položaj, da zaslužite visoki položaj. To je kao da jedete plodove dženneta. Ako budete spominjati Allaha na ovaj način i posvetite pažnju na ovom ibadetu na ovaj način, Allah neće čovjek samo očekivati džennet na drugom svijetu, nego će ako slijedi zahtjeve Allaha, također će posvetiti pažnju prema ispunjavanju dužnosti prema drugim ljudima i nastojat će taj čovjek da oblikuje svoje radnje onako kako je Allah dželešanu naredio. Kako su onda sretni oni ljudi koji u ovom životu imaju plodove dženneta i također će na drugom svijetu imati Allahovo zadovoljstvo. I koji su uključeni među one ljude koji radi Allaha dželešanu uvijek slijede put bogobojaznosti. Hazreti Mesih Maud alejselam, obećani Mesih alejselam, kaže u časnom Kur'anu u pogledu svih naredbi Allah dželešanu je stavio veliki naglasak na bogobojaznost. Takvu razlog zato je što je takva nešto s tim da se udržite u svih vrsta poruka, dati lijeki način i da činite svo dobro. Allah je dao savjete za to i tajna u ovom isticanju je da je takva u svakom pogledu bogobojaznosti, u svakom pogledu nešto što je kao šarm čistoće i duhovnosti. To je kao snažna tvrđava gdje je osoba potpuno zaštićena od šejtana. I on je rekao, bogobojazna osoba se može uzdržati iz nekih svađa i sukoba u koje ljudi se upleću i ponekad završe u rasulu i rastrojstvu. Svako treba da zapamti ovi primjeri žrtvovanja. Da ovi primjeri žrtvovanja koji treba da pokažu ili su pokazali neophodno je da održite to s bogobojaznošću, inače će to biti privremeno žrtvovanje, kao što sam rekao, zahvalnost i da ispunimo obaveze širenja poruke, prenošenja poruke i izgradnjom džamije. Bit će mnogo ljudi koji će automatski podizati svoje oči prema džamiji, gledajući na džamiju, bit će zainteresirani za vas, za Ahmedi muslimane koji ovdje žive. I onda postupci svakog Ahmedi i bogobojaznost je nešto što će postati izvor i povod upute za ove ljude. Dakle, ova džamija za sve ove ljude koji ovdje žive, na svakog Ahmedi stavljaju veliku odgovornost i dužnost svakog od njih. I da ispunite ovu dužnost i odgovornost, svaki Ahmedi mora pokazati svoj dobar primjer. Hazreti Mesih Maud, obećani Mesih alejselam, kaže, članovi naših džemata moraju pokazati lični primjer ljudima, drugim ljudima. Oni moraju pokazati dobar primjer. I on je rekao, osoba koja nakon što postoji član naše zajednice i pokazuje loš primjer
i sa načelne tačke gledišta i pokazuje loše primjere, on je vrlo okrutna osoba i loša osoba, jer on onda donosi loše ime džematu i kalja džemat. I isto tako čini nas metom prigovora. Lošim dijelima ljudi kaljaju džemat, a sa dobrim primjerom ljudi privlače druge ljude. Ahmed Musman privlače druge ljude. On kaže, ima nekih ljudi, mi primamo pisma od nekih ljudi i oni su u pravu, da iako ja nisam, kažu ljudi, iako ja nisam do sada ušao u vaš džemat, međutim ima nekih ljudi, nekih članova vašeg džemata, ja mogu pretpostaviti stanje ovih ljudi da učenje ove zajednice mora biti bazirana na bogobojaznosti. Danas također mnogi ljudi meni pišu, uzor kaže, mnogi ljudi kad dođu da me vide, oni kažu, gledajući na članove džemata, mi saznamo da vaše učenje je učenje mira, ljubavi i sklada. Tako da ove dobre stvari mi moramo nastaviti raditi, treba da to učinimo stalnim dijelom naših dijela. To je obaveza na svim Ahmedi muslimanima. Onda obećan Mesija alaih salam kaže da Allah dželešanuhu također priprema kao bilješke za svaku osobu. Tako da svaka osoba treba da pripremi jednu vrstu dnevnika, dakle bilješki za sebe i svaka musliman vjernik također treba pripremiti nešto nalik tome. Mora napraviti analize i to treba biti zapisano koje sam dobre stvari uradio, koje sam loše stvari uradio. Dogodila sam loše stvari i dnevnik treba da bude napravljen. Da bude dnevnik, treba da se onda zamislite nad tim. Ne samo da pišete, nego treba da se zamislite nad tim. Da vidite koliko ste napredovali u dobrom, u dobroti. I treba da mislite o stvarima koliko ste napredovali u dobrim dijelima. Jeste li poduzeli korake naprijed ili ne? On je rekao, osoba danas i sutra ne smije vam biti jednako. Ako je danas i sutra u ovom pogledu napravljena, onda kako ste napredak napravili u dobroti? Ako je to isto, onda vi zapravo ste na gubitku. Ne smijete biti zadovoljni da dobro koje ste uradili jučer, da ćete isto raditi danas. On kaže, svaki dan vaši koraci moraju ići naprijed. Ako ne idete naprijed, onda treba da razumijete da vi zapravo ne berete korist, nego ste na gubitku. Podnosite gubitak. On je rekao da ako osoba koja vjeruje u Allaha dželešanu ima čvrsto vjeru u Allaha, Allah nikad ne da da ta osoba bude izgubljena. Zapravo, radi jedne osobe 100.000 ljudi mogu biti spašeni. Zato danas da spasimo čovječanstvo, posao je Ahmedi muslimana. Međutim, uvjet je isti, da naši koraci uvijek moraju ići naprijed. On kaže, radi jedne osobe Allah dželešanu može spasiti 1000 ljudi. Zato svaki Ahmedi, ovo je velika odgovornost na vašim ramenima, vi morate biti u stanju da spasite svijet. Ovaj svijet zaboravlja Boga Allah dželešanu. Naša je dužnost i naša odgovornost da spasimo svijet. S moralne tačke gledišta, ako ima nekih dobrih ljudi, neki ljudi kažu zašto mi treba da vjerujemo naš moral je dobar, neki ljudi tako kažu. Možda su neki moral dobar u društvenim mitinzima jedno u drugog i ponekad oni ne otimaju prava drugih i neki dobre vrline su sigurno prisutne, nema sumnje. Međutim, s nekog aspekta u ime slobode, moralno oni su bankrotirali, propali. I onda zakon štiti ove ljude. Ljudi svijeta su potpuno zaboravili Allah. U ovoj situaciji mi koji smo došli u zavjet obećanog Mesija alaih salama, ako mi također zabavimo svoje vrijednosti, zaboravimo Allah dželešanuhu i ako zaboravimo islamski moral i počnemo slijediti druge ljude, ko će onda reformisati ovaj svijet?
Ovo je obećanje Allaha dželešanu koji je dao obećao Mesiju alejhi selama. On je rekao više ljudi, još više ljudi će doći, ali ne smiju biti lišeni ove časti. Dužnost svakog Ahmedija čak danas, kao što je obećano Mesija alejhi selam spomenuo, je da procjenjujete sebe. Svaki Ahmedi mora u detalje posmatrati sebe i procjenjivati tako da budemo u stanju da ispunimo ove dužnosti na najbolji mogući način. Ne smijemo biti zadovoljni samo s ovom stvar da smo izgradili džamiju. Naš cilj uvijek mora biti da mi moramo prići ljudima koji se uvećati broj ljudi koji se pokoravaju Allahu dželešanu i koji dolazi pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo ne može biti obavljeno dok svaki korak ne poduzimamo ne bude išao ka višim stepenima. Svaki od nas radi drugih ljudi, radi naših ljudi i drugih ljudi moramo postati uzor. Niko ne smije povređivati osjećanja drugih. Treba da ispunjavamo prava drugih. Obećani Mesija alejhi selam kaže, neophodno je da radi sebe i radi svojeg potomstva, radi svoje porodice i svoje rodbine i za koga god vi morate biti izvor mira. Za sve. I za protivnike nemojte im dati nikakvu priliku da kritikuju i da podižu svoj prst. Svaki od nas trebamo ovu brigu obećanog Mesije da osjećamo u svom srcu i trebamo pokazati svaki plemeniti primjer koji donosi dobro ime za našoj zajednici, našem džematu i također dobro ime obećanog Mesije alejhi selam. Da Allah dželešanu osposobi nas da tako činimo, da naše sutra bude bolje nego danas i naše djeca, naše potomci, da razumiju ove stvari, da su njihovi preci i roditelji žrtve koji su oni dali, džamiju koju su izgradili i posao na prenošenju poruke koju su obavili, koju su činili, i da djeci savjete koje su dali djeci da čvrsto budu utemeljeni na religiji, to je stvarni imetak koji za njih su ostaviti njegovi roditelji, preci, da buduće generacije također treba da nastavi da stvaraju iste stvari u svojim budućim generacijama i ovo treba da se nastavi cijelo vrijeme. I naše buduće generacije da skupe Allahov imetak i blagost da Allah dadne da tako bude i da se tako dogodi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.